drugu godinu za redom i ovoga puta prvo u Paraćinu, pa onda u ostalim gradovima Srbije, organizovan je putujući sajam računara i tehnike, izložbeno-prodajnog karaktera. U aneksu sportskog centra 7. juli, kao i prošlogodišnji, i ovaj sajam organizuje Kim Tech iz Beograda, u saradnji sa Parkom Computers iz Paraćina. Naš prvi nastup u ovakvoj formi u Paraćinu je urodio plodom i pokazuje ovako baš fine rezultate. Upoznali smo ljude sa novim tehnikama, tehnologijama, imali smo naravno i određenog pozitivnog finansijskog efekta, tako da se cijela ta priča kao priča pokazala baš onako finom, lepom i za grad, a i za nas kao firmu, pa smo eto rešili da to radimo i dalje i da održimo tu tradiciju. Prošle godine smo bili u januaru, ponovo smo došli, ove godine malo veće asortiman što se tiče tablet računara i notebook računara. Sve su kao i prošle godine akcijske cene, pozvala bi stanovnike Paraćina da dođu, da se uvere u to. Na sajmu se mogu po akcijskim cenama naći najnoviji modeli računara, laptopova, tableta, prateće računarske opreme, televizora, ali i drugih tehničkih uređaja. Pa imamo vrlo veliki izbor najmodernijih laptop računara, tu su i odlične desktop konfiguracije, veliki izbor monitora naravno i sve od te prateće opreme koja je vezana za računare. Imamo vrlo kvalitetne laptop računare koji su u redovnoj prodaji bili čak i preko 200.000, a sada su 100 i nešto hiljada, tako da onome kome treba takav računar, sad je prava prilika da dođe do njega. Cene su sajamske, naravno. Mi smo se trudili da sve to ponudimo po što je moguće nižim cenama, da i na taj način eto, približimo tu opremu našim ljudima. Akcenat je date na velikom broju tablet računara, pošto sve više i više u upotrebi, sada počeli su i deca u osnovnim školama da nose tablet računare, tako da imamo veliki izbor od našeg brenda Vivax, koji je, znači, spada u jeftiniju kategoriju, do Acera i Asusa. Takođe imamo i mobilne telefone Vivax. Ove godine smo krenuli sa mobilnim telefonima, dobro su kvaliteta, pristupačnih cena. Paraćin je prvi grad u kome je ove godine organizovan putujući sajam računara i tehnike i bit će otvoren do subote 29. marta u vremenu od 10 do 21 čas. Nakon Paraćina sajam će biti organizovan i u Jagodini, Knjaževcu, Aleksincu, Zrenjaninu, ali i ostalim gradovima Srbije.